Ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve, evo, nalazi se u centru odbojkaškog svijeta kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, dakle u Brčkom, gdje ćemo evo razgovarati sa igračima, trenerima odbojkaškog kluba Bimal Jedinstvo i Mladost iz Brčkog. Ovo je trener Branko Mišić odbojkaškog kluba Mladost iz Brčkog. Branko, evo nas na početku nove takmičarske sezone, koja je, rekao bih, ove godine jako, jako izazovna. Sinoć je bila prva takmičarska utakmica. Rekao si mi da si zadovoljan, a ovdje sam čuo da je bilo jako dinamično, jako zanimljivo i jako uzbudljivo. Pa jest, prije svega, da kažemo da je ovo velik, velik korak za BH odbojku i za mušku i za žensku, jer od ove sezone, znači, igramo srednju evropsku ligu, ligu gdje su ekipe iz okolnih zemalja, pretežno prvaci i eventualno druga ekipa. Tako da, čak što mislim da je uslov za ovu ligu da se igre evropsko takmičenje, znači sve vrhunske ekipe. U muškoj srednjeevropskoj ligi učestvuju ekipe iz Austrije, Hrvatske, Slovenije i naša ekipa Mladost. Reci mi, Branko, evo, sinoć 3-2 protiv austrijske ekipe, ako se ne varam broj 1, koja je prošle godine igrala i finale Mevza lige, pobjeda na početku, rekao bih, ohrabruje u odnosu na ono što se dešavalo između dvije sezone gdje ti ekipa dosta promijenjena. Pa jeste, stvarno utakmica sinoć je bila za nas mnogo, mnogo značajna, jer prvi put u tako jakoj ligi, znači sa tako jakim ekipama, mi smo imali jedan motiv više da pokažemo svima da ćemo barem u Brčkom biti jedna ekipa koja će skupo da pogleda kožu, ako ćemo tako da kažemo. Ekipa Posoljnice, vrhunska ekipa, prošle godine šampion Austrije, igrali su finale Mevze lige protiv ACH Slovenačkog, tako da jedna ozbiljna, ozbiljna ekipa. Mi smo uspjeli možda da ih iznenadimo, da pružimo jednu vrhunsku igru i na jedan veoma, veoma težak način dođemo do prve pobjede za nas. Evo, vidimo ovdje na otvaranju i ženske srednje evropske lige na tribinama u dvorani u Brčkom dosta gledalaca. Kakva je situacija bila sinoć? Siguran sam da ste imali dobar vjetar u leđa. Pa jeste, stvarno je bilo publike mnogo, mnogo više nego inače. Prepoznali su to učešće naših ekipa u srednjoevropskoj ligi, tako da stvarno bilo odziv malo veći, pomoć za nas i to nam mnogo znači. Srednjoevropska liga, dosta utakmica, ipak nadali ste se i vi da će biti više, osam ekipa učestvuje. Kakva su tvoje očekivanja? Prvi put učestvujete u srednjoevropskoj ligi, siguran sam da ni ti još nisi siguran dokle možete da dobacite. Pa na samom početku, ako ćemo biti realni i objektivni, možda imamo jednu ili eventualno dvije ekipe za koje možemo da računamo da smo bolji od njih. A ove sve ostale ekipe su realno, barem finansijski i organizacijono, možda bolji od nas. A sad, na kraju ćemo da vidimo igrački gdje se mi nalazimo s ovom tome. Kako bi ocijenio svoju ekipu? Uz nju si, rasteš i ti, raste i ekipa, ipak mnogo promjena u odnosu na prethodnu sezonu, na četiri ključne pozicije došlo je do promjena. Pa da, prednost ekipe Mladosti zadnjih par godina je bila to što smo okosnicu ekipe čuvali već zadnjih 4-5 godina sa nekim mizernim promjenama. Ova sezona je totalno drugačija za nas, ostali smo bez dvojice iskusnih igrača na jako bitnim pozicijama. Dobili smo još dva igrača koji su sinoć u igrom slučaju igrali prvu postavu, tako da ekipa koja je sinoć izašla protiv austrijske ekipe je bila na četiri pozicije drugačije odnosno u prošle sezone. Mislim, jedina stvar koja me veseli mimo te pobjede, što mislim da možda ova ekipa ima još prostora za rad, još prostora da se uigramo i da podižemo još bolju igru. Nadamo se da će jedan dio tog napretka biti vidljiv već 23. ovog mjeseca kada vas očekuje i kvalifikacija u Ligi šampiona. Jako, jako težak zadatak za nas. Izvukli smo možda i najteže protivnika u samim tim kvalifikacijama. Ekipa Benfike već godinama ekipa koja uvijek ganja grupnu fazu i koja pokušava u grupnoj fazi Lige šampiona napravi neki ozbiljan rezultat. Puno inostranih igrača, latinoamerikanaca, brazilaca, tako da uvijek imaju jako, jako dobar tim. U svakom slučaju to znači da nećete ostati bez Evrope, nastavit ćete u najgorim slučaju u CEF kupu, da? Pa gledajte, imamo još da igramo, nećemo se predavati, niti bilo šta prepušta slučaju, mi ćemo odigrati najbolje što možemo, a ko zna, možda i napravimo iznenađenje. Jeste da nije realno očekivati u slučaju da izgubimo i
budemo zaustavljeni od strane Benfike u Ligi šampiona, trebalo bi da pređemo u CEF kup, gdje bi trebalo da nas čeka šampion Švajcarske. Ovo je dobar, sam sjajan odgovor, si mi dao jedan od najljepših mogućih, a to je jedino sportski, dakle, trenirati i vjerovati u svoje mogućnosti, a kada govorimo o domaćoj sceni, onda možemo da kažemo da od mladosti očekujemo da nastavi tamo gdje je stala, već godinama ste, ako se ne varam, 2, 3, 4, 6 godina za redom ste prvaci BiH, siguran sam da ništa manje od toga ne očekuješ ni ove godine. Kad se uključujete u ligu? Pa mi smo ove sezone znači, dobili promjenu, jednu malu, znači zamijenili smo našu redovnu ligu sa Evropskom ligom. Jedini smo mi klub u muškoj odbojci koji igra to. Redovni dio kad se završi, uključujemo se u mini ligu, znači kup redovno igramo, to smo počeli znači, od kupa RS-a, a posle toga znači, čeka nas kup BK i mini liga da vidimo ponovno ko će biti šampion Bosne. Što se tiče nas, po meni je možda to i opet bitni cilj, da bi obezbijedili ponovo ostanak u ovoj srednjoj evropskoj mevzi, takozvanoj, je neophodno da mladost bude ponovo šampion. Tako da mi moramo dati sve od sebe da produžimo taj niz još više. Od trenera ekipe koja je višestruki uzastopni osvajač duple krune u Bosni i Hercegovini svakako nisam mogli dobiti ni drugačije odgovore. Branko, drago mi je da je taj optimizam ono pravo sportsko biće koje se gaje ovdje kada je odbojka u pitanju. Želim tebi, naravno tvojim momcima, mnogo sreće i da imamo dobre vijesti kao što je ova da ste juče dobili šampiona Austrije u okviru Srednje Evropske lige. Držimo vam fige protiv Benfike. Nadajmo se da ćemo i sa te utakmice iz tog dvomeča imati pozitivne vijesti. Pa, što se tiče mojih momaka i mene lično, mi uvijek idemo na pobjedu bez obzira koliko je ekipa bila bolja od nas. Da damo svojih 100% mogućnosti, pa ako bude to čak i 3-0 za ekipu, onda taka čast. Mnogo sreće. Hvala.